Tradicionalni Vajdanski vašar bit će održan 5., 6. i 7. jula u Donjim Branetićima. Pod šatrom kod Gača, ispred Doma kulture, služit će se kupus i pečenje, a prisutne će zabavljati orkestar braće Verbić, kao i vokalni solisti Cane, Gaša i Zorica. Organizatori obećavaju dobar provod, kao i svake godine. Mi počnemo od 5. da radimo srede, 6. i 7. jul, znači ovdje će kao svake godine imati šatra, ljudima ide dođu, sede, se opušte malo muzika, imat će hrana, imat će pečenje, imat će kuvani kupus i mjelonca, a naravno 7. je jula u crkvi, služi se slava, tamo slavimo u crkvi, ima služba, pre podne, popodne, vamo dođe se na vaše i to je to, pozivamo sav narod da dođe, da veliča ove sve vrijeme. A na putu za Branetiće, naša ekipa je snimila i vredne radnike javnog preduzeća za izgradnju koji vrše popravke lokalnih puteva u Takovskom kraju.